Zdravo svima. Za danas jedna zanimljiva šahovska minijatura koja je otpočela kraljevim gambitom. Nakon prihvaćanja od strane crnoga, Beli odlučio da razvije svog skakača c3 da bi nakon toga crni krenuo već pešakom g4 i pokušao na brzinu da spreči izlazak skakaču f3. Zato Beli prvo igra skakačem f3, biva napadnut pešakom i izvlači svog skakača na polje e5. Ovo je svakako prilika za napad. Crni koristi priliku odsustvo skakača sa polja f3 da napadne damom i da šah. Beli nema mnogo izbora, odlučio da se brani pešakom g3. Dolazi do uzimanja tog pešaka i nakon tog poteza odlučuje se da ponudi razmenu svom protivniku. Dama uzima pešaka g4. Nalazimo se pred dilemom crnoga, da li razmeniti dame ili nastaviti s pritiskom. U našoj partiji crni se odlučio da igra pešakom g2. Došlo je do otkrivenog šaha od strane dame i u neku ruku pritiska na beloga da igra dama uzima damu. Crni osvaja topa i vrši promociju u novu damu. Reklo bi se da je na dobitku, ali njegovi problemi počinju nakon ovog poteza. Prvo sledi skakač d5. Jednostavno pretnja, dolazak skakača na c7, šah i pao bi top. Zato crni brani skakačem a6. Nakon toga je beli igrao pešakom d4, otkrio izlazak lovcu i naravno usledilo je prethodno lovac e7. Crni pokušava da se oslobodi ove dame, pretići lovcem napada damu. Našli smo se u kritičnom momentu ove partije. Beli je na potezu i treba da donese odluku. Ili će se povući, ili će nastaviti s pritiskom. U našoj partiji beli igra damom, ali šta mislite na koje polje? Slijedi neverovatno, dama ipak uzima lovca e7. Dajući šah, crni je prisiljen da igra skakačem, uklanja ovu damu da bi nakon tog poteza upao u probleme. Skakač f6 sa šahom. I izbor, ili će na d8 ili na f8. U ovoj partiji crni se odlučio da ide kraljem na d8 i izgubio partiju matom. Skakač uzima pešaka f7. Mat. U protivnom, ako se vratimo dva poteza nazad, ništa bolje ne bi prošao igrajući kraljem f8. Tada bi usledio mat lovcem h6. I zaslužena pobjeda belog. I to je otprilike sve. Hvala na pažnji, veliki pozdrav.